Po prvi put ove godine osnovna škola Milan Munjas je domaćin mini festivala nauke na kome su učenici 6. razreda imali priliku da izvođenjem zanimljivih eksperimenata praktično pokažu znanje iz prirodnih nauka i da na taj način zainteresuju vršnjake i buduće srednjoškolce za predmete vezane za fiziku, hemiju i biologiju. Ovo je nam na neki način proba da vidimo kako će to sve da izgleda i sljedeće godine će vjerovatno oni imati neke drugačije, veće, zbiljnije razmjere. U samom pripremanju za sajma su učestvovali stručno veće nastavnika prirodnih nauka kao i učenici 7. i 8. razreda. On je namenjen ove godine učenicima samo 6. razreda, ima za cilj promociju nauke i prirodnih nauka i praktično znanja kao vrijednosti po sebi, što smatramo izuzetno važnim za budućnost ovih učenika. Tako da istovremeno, znači, naš cilj je i da se učenici 6. razreda dodatno motivišu za izučavanje prirodnih nauka i da se na neki način razbije tabu o prirodnim naukama kao izuzetno teškim, pošto je priroda sve što nas okružuje, kućete šta prirodnije od hemije, od fizike, od biologije. Tako da, znači, to nam je bio cilj da se malo skine tabu sa ovih predmeta kao teških i da se pokaže u jednom novom, drugačijem svetlu. Osnovna škola Milan Munjas može da se pohvali i prvim mestom na republičkom takmičenju iz biologije. Za to je zaslužan učenik 8. razreda Uroš Milošević. Ja sam prezadovoljan, posebno zato što i ovo za mene je neočekivano. Uopšte nisam očekivao da ću osvojiti prvo mesto i ja sam stvarno presrećan. Ono što bi da istaknem, što mi je posebno drago, da još uvijek ima učenika koji su posvećeni nauci i uz to ide sve, i vaspitanje, i lepo ponašanje, nije to samo biologija, reći će vam on da je on iz drugih predmeta među prvima, među najboljima. I mislim da je to čast ne samo za školu, nego za celu ovu zajednicu. Da imamo ovako dete, imali bi ih još više i imamo ih, samo da malo, da se smanji upotreba telefona na čas. Možda nije korektno što to govorim, ali da se roditelji malo manje mešaju u naš posao, imali bi još ovakve deca. Najzanimljiviji ogledi mogli su se videti na štandovima hemije. Radimo više različitih eksperimenata, 10 eksperimenata radimo. Recimo, rade najviše su eksperimenti sa sirćetnom kiselinom, sodom bikarbonom, magnezijumova traka se spaljuje, sona kiselina, različiti rastvarači, šećer. Uglavnom su to većinom dostupne substance, šećer, so. Zadovoljni organizacijom prvog festivala nauke u školi se nadaju da će naredne godine ovakva prezentacija nauke okupiti više nagrađenih učenika.